Ekipa Mačve, broj 1, Miloš Stepandić, 2, Luka Ujanović, 3, Igor Istivojević, 4, Filip Pejović, 5, Ivan Radovanović, 6, Nenad Đukanović, 7, Slaviša Zarić, 8, Milan Samurović, 9, Dušan Vasić, 10, Nenad Gavrić i broj 11, Dejan Tarabić. Stavnik i medijski sponsor SOS kanal. Che ti gannavi il solete zeko. Let's go! Date che ride Sunce, jel moguće? Hajde, ustaj, dobro, ustaj. Ej! Gdje vlasta? Odi se. Auto gol. To je za ovo, ajde. Sad im.